Pavlović Uroš, Janković Saša. Pavlović Uroš, Janković Saša. Juniori, 107. Petrović Đorđe, Radak Sara.
Petrović Đorđe, Radak Sara, Ljubljani. Sati pečen, Matija. Samo da ne izgleda. Šta? Jedan sud je na 111. Ej, izgledaj, imali šta u kojoj ne gledali? Bravo, Karić. Aha, čekaj.
Stop. Ako prekrenem se bude filma. Što psihički se pripremio? Da, bre, bolji sam, bolji sam, bre, s kim godi. Ko matku izbrati. Seniori, 100 broj 4. Senori, 100 broj 4. Mirković.